Na ovogodišnjem sajmu poljoprivrede u Novom Sadu ProCredit banka je imala i još uvek ima izuzetno bogatu ponudu svojih investicionih kredita, uz koju poljoprivrednici mogu da nabave svu neophodnu poljoprivrednu mehanizaciju. Ove godine, pored subvencionisanih kredita, naravno koji su prilično aktuelni sada na tržištu, ProCredit banka je omogućila svojim klijentima i standardne kredite za unapređenje energetske efikasnosti, a kako su svi poljoprivredni proizvođači dovoljno upoznati da su i traktori i kombajni i ostale poljoprivredne mašine energetski efikasne, tako da oni mogu iskoristiti te kredite za unapređenje energetske efikasnosti za finansiranje nabavke upravo ove poljoprivredne mehanizacije. Trenutno specijalna sajamska ponuda se ogleda u tome što imamo izuzetno povoljnu kamatnu stopu od 4,99% plus šestomesečni Euribor. Kao obezbeđenje za ove kredite koristimo samo predmet, znači, finansiranja. Ukoliko je to traktor, znači traktor će biti predmet koji će se uzeti kao obezbeđenje za taj kredit. Pored kredita tu su naravno i leasing ponude. Kao specijalna pogodnost trenutne sajamske leasing ponude je leasing bez kaska i bez učešća, što je izuzetno povoljno i sa jedne strane govori kako smo mi banka koja smo spremna tu uvek da prepoznamo potrebe naših poljoprivrednih proizvođača. Ono što je posebna pogodnost kod ProCredit banke je to da za kupovinu skuplje mehanizacije mogu da kombinuju kredite Ministarstva poljoprivrede kao i specijalne kredite koje ima ProCredit banka. U pitanju su krediti ročnosti do 36 meseci i krediti za individualno registrovana poljoprivredna gazdinstva vrednosti do 5 miliona dinara. Ono što ovde jeste ograničavajući moment jeste upravo te dve stvari, znači limit od 5 miliona dinara, odnosno taj rok od 36 meseci. A poljoprivrednici su nas pitali kako da ostvari investiciju preko 5 miliona dinara. Dakle, ako neko hoće da kupi traktor vrijednosti, na primjer, 10 miliona dinara, mi smo malo razmislili na tu temu i napravili model koji mislim da će apsolutno odgovarati poljoprivrednicima. Dakle, prvih 5 miliona finansiramo kreditom Ministarstva poljoprivrede po već navedenim uslovima, drugih 5 miliona finansiramo po uslovima od 4,99% plus šestomesečni Euribor, dakle to je kamata na godišnjem nivou, uz rok od 60 meseci. Ovo je vrlo važno zato što poljoprivredniku daje prostor da ovu investiciju razvuče, da tako kažem, na duži period i time rastereti svoje poslovanje i lakše otplati sam kredit. Pored ovih kredita, ProCredit banka u saradnji sa određenim dilerima poljoprivredne mehanizacije ima i specijalnu ponudu beskamatnih kredita. Kao izuzetnu pogodnost koju ove godine imamo sa pojedinim dilerima poljoprivredne mehanizacije, a to su krediti bez kamate, što znači da naši klijenti mogu bez uopšte plaćanja ikakvih troškova kamate nabaviti traktor, odnosno kombaj. A za neke detaljnije informacije vezano za ovaj proizvod, ja molim sve naše klijente, kako sadašnje, tako i buduće, da se obrate našim službenicima kako bi dobili sve detaljnije potrebne informacije vezano za ovaj jedinstven proizvod. Što se tiče sajamske specijalne ponude, oni će sigurno trajati do kraja juna meseca. Naravno, ukoliko bude interesovanje veliko za kupovinu pojedinih poljoprivrednih mašina, spremni smo da, naravno, i produžimo tu specijalnu sajamsku akciju. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.